Fakultet za menadžment u Herceg Novom organizovanjem challenge takmičenja učesnicima pruža mogućnost da predstave digitalnu strategiju za neku od četiri firme koje učestvuju u projektu. Interesovanje za ovu vrstu nadmetanja javilo se i u regionu. Ove godine je taj fakultet za projektni inovacioni menadžment prijavio dva svoja tima, ali smo onda proširili to i na Bosnu i Hercegovinu, tačnije Republiku Srpsku, Banja Luku, pa će nam se pridružiti i jedan ili dva tima sa PIM univerziteta, sa kojim isto imamo sjajnu saradnju, sa njima najčešće organizujemo naučne konferencije. Osim njih, srednja škola se ponovo odazvala vrlo rado, tako da su i oni oformili dva tima svojih učenika i uz naše studente mislim da će to biti jedno kvalitetno takmičenje. Svake godine teme na takmičenju su drugačije, pa tako četvrti challenge zainteresovanima omogućava da biraju da li će svoju digitalnu marketing strategiju usmjeriti ka firmama iz turizma ili iz sektora financija. Imamo niz sporazuma o poslovno-tehničkoj saradnji potpisan sa čitavim nizom preduzeća iz Herceg Novog, ali i iz Boke. Odlučili smo se da u skladu sa svojim preferencama timovi odaberu da li će se baviti firmom koja je iz oblasti financija ili firmom koja je iz oblasti turizma. Za one koji budu prepoznati kao najbolji, obezbjeđene su nagrade. Plan je bio da mi studente nagradimo između ostalih i tim posjetama firmama koje se bave izradom digitalnih marketing strategija, ljudima koji su sa nama ušli u cijeli ovaj projekat. Nažalost, plašim se da od toga neće biti, ali ćemo zasigurno obezbijediti vrijedne nagrade. Na četvrtom marketing challenge-u mogu učestvovati srednjoškolci, studenti osnovnih i postdiplomskih studija iz oblasti ekonomije i turizma. Prijave tima treba obaviti do 15. februara.